Profesore, tehnička škola se i ove godine priključila manifestaciji i obeležava Evropski dan sunca. Na koji način to danas činiti? Pa evo, kao što se vidi ovde na našem štandu, imamo izložen, kao što se vidi, reklamni materijal, da se zna odakle sve to potiče, a ujedno i imamo ovde fotonaponske panele, koji nam trenutno su u funkciji zbog baš prisustva poprilično jakog sunca, i imamo, znači, za dobijanje električne energije, a imamo i koncentratore za dobijanje toplote, baš skoncentrisane toplote.